Predstavnici Sindikata medija i grafičara Republike Srpske poručili su da je vrijeme da se povećaju plate u medijima i grafičkoj djelatnosti. Predsjednik ovog sindikata Nikola Šobat apeluje na poslodavce iz ove oblasti da potpišu kolektivne ugovore radi povećanja plata zaposlenih i unapređenja uslova rada. Mislim da smo na dobrom putu, naročito sa jučerašnjom na Skupštini Republike Srpske usvajanje izmjena zakona o radu, što će stvoriti određene uslove ka kolektivnom pregovaranju i isplatu plata gdje će biti definisane kroz kolektivne ugovore, što je određena norma Ustavom Republike Srpske definisana. Novi zakon, nove odredbe, novi obračun plata su svakako jedan korak naprijed, ne velik, nije nešto to sad ništa revolucionarno, ali nadamo se da smo uhvatili neki pravac koji će nam u nekoj bližoj budućnosti zaista donijeti nekakav kvalitetniji život